Za unapređenje proizvodnje i preradu voća i povrća, uključujući i pečurke, kao i za nabavku nove opreme za proizvodnju piva, pokrajinska vlada je preko Sekretarijata za poljoprivredu izdvojila blizu 15 miliona dinara. Na ovaj način, resorni sekretarijat i ove godine podržava individualne proizvođače radi povećanja prihoda na poljoprivrednim gazdinstvima. Također, cilj je i zapošljavanje stanovništva u ruralnim područjima. Na ovaj način sekretarijat je i ove godine podržao individualne proizvođače. Cilj oba ova konkursa jeste bio ulaganje u novu opremu radi povećanja prihoda na poljoprivrednim gazdinstvima i zapošljavanje stanovništva u ruralnim delovima. Što se tiče voća i povrća, dodelili smo nekih 10 miliona dinara, a u investiciju za opremu i proizvodnju piva oko 4 miliona dinara. Bespovratna sredstva dobijena od pokrajinske vlade korisnici će uložiti u razvoj i unapređenje sopstvene proizvodnje. Mi smo konkurisali za fermentor, to je jedan deo opreme u procesu proizvodnje piva. Dobili smo iznos subvencije bio nekih 700.000 dinara, mi smo dobili povrat oko 60%, to nam znači dosta. Zahvalni smo pokrajini. Ovo nam je drugi put da smo dobili subvencije. Bavim se proizvodnjom i preradom lešnika. Imam neki zasad oko 65 hektara. Konkretno smo konkurisali za sušaru za sušenje lešnika kapaciteta 15 tona, što će nam mnogo olakšati sam proces sušenja i ubrzati da dobijemo gotov proizvod od plantaže do finalnog proizvoda. Taj proces se smanjuje, tako da nam ova subvencija veoma znači. Sredstva predviđena najnovijim konkursom, Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu će prema rečima pomoćnice resornog sekretara Dragice Ilić preusmeriti za preradu vina i rakije kako bi sav novac namenjen za investicije u proizvodnji i preradi voća bio apsolutno iskorišćen u prave svrhe.